Fudbaleri Radničkog iz Šida krenuli su sa pripremama za prolećni deo prvenstva u Vojvođanskoj ligi Grupa Jug. Prvu prozivku igrača na koje računa u nastavku prvenstva izvršio je šef stručnog štaba Goran Vukmir. Naši planovi za ovaj prolećni deo su da ostanemo u ligi, da afirmišemo ove mlade igrače koji će se nadam da za ovih 6 mjeseci steći neko iskustvo da bi na naredno sezonu formirali jednu pravu ekipu i da bi probali napasiti to prvo mjesto. Očekujemo od ove ekipe koja je, kažem, mlada sa 2-3 iskusna igrača. Sad smo u ovom prelaznom roku doveli još 3 igrača. Očekujem da ćemo doći još 1-2 igrača, da ćemo pokušati da oformimo jednu dobru ekipu, da ostavimo što više bodova, da naravno sačuvamo status u ovom rangu takmičenja. Nama su ostali, mogu reći, su svi igrači. Od jesenjeg dela pristupili su nam Mali Šuša iz Zadaševaca, Goman Ilić iz Rdevika i Teofilović iz Hrvatske. To su 3 igrača koja sam sad pristupila. Očekujem još da će doći 2-3 igrača i kažem da napravimo jednu pravu ekipu. Mi smo i zakazali 4 utakmice pripremne i pokušavamo još da zakažemo još jedno 3-4 utakmice, tako da prva utakmica je 2. februara, da dolazi skoligaš iz Mitrovice Radnički, poslije toga je Vukovar 6. 10. je Bikić i onda tamo onda je u kup 22. 2. je Divoš i onda ćemo pokušati još u međuvremenu da napravimo još jedna 2-3 utakmice. U pauzi između 2 polusezone održana je i godišnja skupština kluba na kojoj je zabrano novo rukovodstvo na čelu sa Aleksandrom Čajićem, koji će nastojati da uz pomoć lokalne samouprave klubu omogući optimalne uslove kako bi ostvario ovogodišnji cilj, a to je opstanak u Vojvođanskoj fudbalskoj ligi Grupa Jug. Ja se iskreno nadam da ćemo mi sve naše planove koje smo prezentovali tamo, da ćemo ih ispuniti. Na nama je mnogo posla, imamo da radimo mnogo, a samim tim, čim počnemo sa ozbiljnim radom, da će doći i do pravog cilja. Verujem, što se tiče igračkog kadra, prvo bi se zahvalio svim igračima koji su izneli najveći teret u prošlom delu polusezone. Samim tim taj kostur ekipe i ostao, uz par pojačanja koje su već pristigli i sa kojima još imamo pregovore, naš opstanak je evidentan. Inače, do početka prolećnog dela prvenstva, koje će najvjerojatnije uslediti u drugoj nedelji marta mjeseca, Radnički će odigrati nekoliko kontrolnih utakmica, a prva je na programu u subotu 2. februara, kada će se sastati sa ekipom Radničkog iz Sremske Mitrovice.